Veslački klub BG 1883 i Veslački savez Srbije ugostili su naše najbolje mlade veslače i veslačice Srbije koji su se na gradskom kupalištu Peskara takmičili u okviru trećeg kola Omladinske lige Srbije. Nastupili su predstavnici 10 klubova, oko 100 takmičara u 14 disciplina, a ljubitelji ovog sporta kao i svi posetioci mogli su da gledaju čak 78 trka. Je značajno za sve omladince veslače u Srbiji jer upravo među njima je možda buduća zvezda, tako kažemo, olimpijska. Kada je u pitanju veslački sport, videli smo da je ovdje bilo izuzetno kvalitetnih pionira i kadeta iz 10 veslačkih klubova iz Srbije i svakako da će sada koordinatori za pionirske i kadetske selekcije moći da od ovih veslača koji su ovdje pokazali dobre rezultate da izdvoje neke i da se pozabave malo više sa njima u budućnosti. Članovi BG-a Miloš Lavirac i Ognjen Prokin osvojili su zlatnu medalju u double sculu za kadete, potom i u dvojicu, dok su u četvercu sa Vukom Božićem i Nemanjom Markovim osvojili bronzanu medalju. Nemanja Markov blistao je u skifu za kadete, osvojivši bronzanu medalju. Pa, vrlo smo zadovoljni, jedno što smo mogli malo bolje da izvestimo u četvercu. To nam je malo falo, jedna sekunda. Gledali smo foto finish, da? Da. Bilo je dobro, zadovoljni smo. Šta vas sve očekuje još ove godine? Pa isto imamo državno prvenstvo, krajem septembra, a sad 24. Imamo izbornu za reprezentaciju, da prvom da uđemo i da idemo na Balkanijadu. Je li vam smetalo ovo sunce? Pa nije baš. Pa nije, ali dosta smo izgorili. Pa nastupili smo u više disciplina, ja mislim da sad ovako ad hoc što bi rekli, mislim da je nekih desetak disciplina i mogu reći da smo vrlo zadovoljni, da su deca dosta dobro prošla naša na ovom takmičenju. Nas očekuje 24. augusta nas očekuje izborno takmičenje za Balkanijadu i za izborno takmičenje za posede za nastup na evropskom juniorskom prvenstvu. Imaćemo posada na ovim takmičenjima, na ovoj izbornoj regati, tako da, ajde što kaže, držimo prste, ali ne bih više ništa dalje od toga dok ne vidimo što kaže kako će proći, ali definitivno nešto se događa i mislim da će biti to okej. Okay.